Rada Žugić je nova, stara predsjednica opštinskog odbora pokreta socijalista. Ovu odluku su juče doneli delegati na drugoj izbornoj konferenciji opštinskog odbora pokreta socijalista Stara Pazova, održanoj u svečanoj sali Bele zgrade. U kratkom obraćanju Rada Žugić je naglasila da će pravci delovanja opštinskog odbora u narednom periodu biti na afirmaciji zdrave porodice, modernizaciji poljoprivrede, razvoju turizma i unapređenju obrazovnog sistema. Ja moram da se zahvalim svojim delegatima, svojim građanima i svojim prijateljima što imaju poverenja da mi daju mandat još 4 godine. Ja se nadam da ću doprineti boljitku naše opštine u svakom pogledu, pogotovo što se nadam da su svi svesni da se mora raditi i ići napred, da samo tako možemo da ostvarimo rezultat. Kao gosti delegatima su se obratili predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, predsjednik Skupštine Radoje Blagojević, narodna poslanica Ljibuška Lakatoš, kao i Bojan Torbica, zamenik gradonačelnika Novog Sada. Opštinski odbor pokreta socijalista u Staroj Pazovi je jedan stvarno od odbora koji imaju najbolje rezultate i to se danas prikazao. Svaki put kada mi dođemo ovdje, uvek je sve više članova, sve veći broj, pogotovo mladih ljudi koji pristupaju, ali normalno sama ideja Levice je najpribližnija mladim ljudima, tako da kažem, evo vidjeli ste danas, članovi su dali svoje poverenje dosadašnje predsjednici. Na konferenciji umjesto izveštaja prikazan film u kojem je sumirano šta su sve članovi opštinskog odbora pokreta socijalista uradili za protekle 4 godine. Od maja 2012. zajedno sa Srpskom naprednom strankom učestvuju u vlasti i na republičkom i na lokalnom nivou i ta saradnja je donela rezultate, kaže predsjednik opštine Đorđe Radinović. Ovaj rad do sada je pokazao zaista jedan prijateljski odnos između ove dve stranke i mislim da će tako i ostati, nema razloga kako na onom najvišem nivou znamo koliko su dobri saradnici i prijatelji naši predsjednici, tako i mi na lokalnom nivou i mislim da je zaista veliki doprinos pokreta socijalista u radu opštinskog rukovodstva opštine Stara Pazova. Pored delegata, simpatizera i ličnosti iz vrha stranke, konferenciji su prisustvovali predstavnici ustanova, preduzeća i udruženja sa teritorije opštine Stara Pazova.